Obrazovanje je ključ razvoja i opstanka društva. Pravo je temelj svih društvenih procesa. Bez prava i obrazovanja ne može se zamisliti savremeni život. Danas, više nego ikada, državi su potrebni kvalitetni i stručni pravnici. Ukoliko želite da date svoj doprinos razvoju društva i razvoju svih pravno-političkih odnosa u zajednici, studirajte pravo na Departmanu za pravne nauke. Departman za pravne nauke svojim studentima nudi najbolja teorijska, praktična i sva druga znanja koja su potrebna za jednog dobrog i kvalitetnog pravnika. Na Departmanu za pravne nauke predavali su i predaju najbolji stručnjaci iz zemlje i inostranstva. Predmeti su koncipirani po bolonjskom sistemu obrazovanja. Pored tradicionalnih fundamentalnih pravnih predmeta, na Departmanu za pravne nauke u našem planu i programu uvršteni su savremeni pravni predmeti, predmeti iz oblasti krivičnog prava, građanskog prava i međunarodnog prava. Po završetku studija, student stiče jedno kompletno znanje koje sutra može odmah primjenjivati u svom praktičnom radu. Dobrodošli na Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru.